Umrli pripadnici terorističke grupe Džemaa Islamija, ogranka El-Kaide, poruke šalju sa onog svijeta putem lažnih snimaka stvorenih umjetnom inteligencijom. Na stotine ih je umrlo od bombi koje sam ja napravio. Jedan snimak koji se pojavio na TikToku prikazuje Azahari Husejna, malezijskog graditelja bombi koji je stajao iza serije terorističkih napada u Indoneziji, uključujući bombaški napad 2002. na Baliju kada je ubijeno preko 200 osoba. Otkako se ovaj snimak pojavio 2023. u kojem se vještački stvoren lika Zaharija hvali svojim dijelima, preko 120.000 ljudi je postavilo znak like u komentarima. Drugi vještački stvoren snimak pokazuje Nurudin Mohamed Tupa, koji je bio iza samoubilačkih terorističkih napada na dva hotela u Džakarti 2009. godine. Preko 90.000 onih koji su pogledali ovaj snimak ostavilo je znak like. Stručnjaci kažu da se ovi vještački snimci koriste u cilju regrutacije. Koriste se lažni snimci ekstremista za koje mnogi znaju da su poginuli, ali ne znaju svi. Pretpostavka je da se teroristi nadaju da takvi snimci imaju određeni psihološki efekat. Neki će željeti da saznaju više, da pročitaju o tom napadaču, dok će mnogi osjetiti i simpatiju prema ekstremistima. Korištenje društvenih medija za propagiranje ekstremnih ideja nije ništa novo. Tijekom upada u Irak i Siriju, grupa Islamska država je koristila YouTube i instant poruke kako bi širila svoje informacije i regrutirala nove članove. Ministarstvo informacija Indonezije je stoga uvelo zakon za elektronske transakcije 2008. kako bi se borili protiv po opasnih lažnih informacija. No takvi zakoni Dok pomažu isto, tako imaju i negativan utjecaj na slobodu govora, upozorava Zachary Lempel iz Neprofitnog međunarodnog centra za pravo. Nekoliko posebnih izvjestitelja UN-a, kao i mnogi drugi stručnjaci, su jasno kazali da zakoni protiv fake newsa i dezinformacija nisu uskleđeni s međunarodnim zakonima o slobodi mišljenja i izražavanja. Takvi zakoni direktno krše slobodu govora. Lempel objašnjava kako vlade trebaju ograničiti neograničene moći tehnologije, a ne ljudski govor. Kalifornijski zakon o zabrani korištenja takozvanih botova, softvera koji imitira čovjeka u kubernetičkom prostoru, odličan je primjer za to. Da. Time se jednostavno i jasno zabranjuje upotreba botova u maliciozne svrhe, jer ako želite smanjiti lažne informacije, ključno je da onemogućite botove koji mogu te informacije masovno proširiti. Ipak, kažu Lempel i drugi stručnjaci, čak i s takvim zakonima kakav je kalifornijski, biće sve teže zaustaviti protok opasnih informacija koje šire određene grupe i pojedinci. Stalno će nas bombardirati na perfidne načine pogrešnim informacijama čija je namjera zla. Vlasti jednostavno moraju iznaći nove uspješnije načine da se bore protiv toga.